Ove subote sa Srbijom na vezi profesor dr. Nada Basara, lekar koji vraća nadu, Ljiljana Habjanović-Đurović, knjige za decu koji će im dotaći dušu. U novoj seriji na RTS-u Psi laju vetar nosi govori Isidora Minić i Đorđe Erčević. U studiju magazina Jasna Đokić i Milan Petrović Kvartet. Subota, drugi program, 17.25.